Bazeni sportskog centra Morača su prije nekoliko decenija privlačili veliki broj Podgoričana, prisjeća se projektant tog kompleksa, arhitekta Predrag Dmitrović. Jednostavno su ti bazeni koji su fantastično funkcionisali, gdje je čak i vaterpolo su bila takmičenja i građani su dolazili, odjedanput su prestali da funkcionišu. Dmitrović žali što je sve bilo prepušteno zubu vremena. Najlakše je možda i napraviti objekat, ali održavanje takvih grandioznih velikih objekata je veoma važna stvar. Tu niko nije vodio računa, to niko nije održavao, to je na korozije uhvatila. Zbog toga neodržavanja, zbog neodgovarajućeg načina i pravih ljudi koji bi trebali da vode tako velike investicione objekte. Mislim da to proizlazi od neznanja. Ipak na tom mjestu bit će napravljena nova hala Košarkaškog saveza. Na ime mene se prije 2 godine obratio Košarkaški savez Crne Gore. Što je, pravo da vam kažem, prijatno me iznenadilo da su se obratili autoru. Rekli su mi da bi od bazenske hale sada u ovom trenutku napravili salu za košarku i obnovili čitav objekat, ali smo se dogovorili da tako se to isprojektuje, mislim da se to može vratiti u prvobitnu funkciju. Na ime da dno bazena bude budući teren košarkaški, hala će opet dobiti po meni onaj sjaj koji je nekad imala. Iz glavnog grada su nam saopštili da će projekat Košarkaškog saveza i kompanije Bemax biti završen krajem naredne godine. Uveliko se izvode i radovi na rekonstrukciji male sale sportskog centra koju realizujemo u partnerstvu sa Košarkaškim savezom Crne Gore vrijednim preko 4,2 miliona eura. Očekujemo da Podgorica do kraja naredne godine dobije novu multifunkcionalnu dvoranu površine 4970 kvadratnih metara sa najmodernijim pratećim sadržajima, što će biti još jedan novi reprezentativan sportski objekat u sklopu sportskog centra Morača. Na taj način Podgorica će imati još jedan prostor za dvoranske sportove poput košarke, odbojke, rukometa, malog fudbala i borilačkih sportova, čime će se rasteretiti velika sala sportskog centra i stvoriti komforni uslovi za trenažne procese i odigravanje zvaničnih utakmica za veći broj sportskih kolektiva. Također, nova sala će imati i montažno-demontažni bazen i mnogo pratećih sadržaja po evropskim standardima. Kako najavljuju iz glavnog grada, u ovoj sali će po prvi put u Crnoj Gori biti instalirane i kamere, pa će utakmice moći da se prate i preko interneta. Osim toga, ova dvorana biće prilagođena i za koncerte klasične muzike.